Roman Bapa Radovana Vlahovića, književnika iz Novog Miloševa i direktora Banatskog kulturnog centra, predstavljen je sinoć novobečejskoj publici. Književno veče u radu Radovana Vlahovića prvo je ovogodišnje dešavanje u Narodnoj biblioteci u Novom Bečeju, a direktorka ove ustanove, Agnes Đukićin, objasnila nam je zašto je baš Radovan Vlahović i njegov roman Bapa dobio čast da otvori ovogodišnji program biblioteke. Zašto baš gospodin Radovan Vlahović i zašto baš prezentacija ove knjige? Zato što bih ja želela ovako javno da se izvinim gospodinu Vlahoviću, jer smo na neki način bili nepravedni prema njemu, jer smo zadnjih nekoliko godina favorizirali njegova izdanja, pesnike i književnike čije je on knjige objavljivao, to je Banatski kulturni centar, i nekako sasvim nehotice Radovanov književni rad, njegovo pregalaštvo, njegovi uspesi su nekako ostali tako, ne neprimećeni, nego jednostavno kao to je sasvim normalno što Radovan, evo, izdaje 33. knjigu. I jednog dana je na Facebooku se pojavio tekst u kome Radovan kaže, pa evo, zovu me stalno, ali niko, kaže, više, kaže, ni kolegnica iz žitišta moja, ni, kaže, novi večer, ne zove me niko na književne večeri da predstavljam svoje knjige. I mogu vam reći da mene to stvarno tog trenutka i iznenadilo i zabolelo. Jer sam shvatila, jeste, krivi smo, kriva sam, krivi smo mi svi, zašto nismo obratili pažnju na Radovanov rad. Roman Bapa Radovana Vlahovića našao se u konkurenciji za dodelu Ninove nagrade za 2016. godinu, a ušao je ove godine i uži izbor za Vitalovu nagradu Zlatni suncokret. O samom romanu autor kaže. Bapa je moj prvi roman u seriji romana koji se bave 20. vekom u Banatu. Inače, radnja ovog romana se dešava 26. na 27. pravoslavnu novu godinu, 1926. na 27. novu godinu, i bavi se jednim danom jednog čoveka koji je seljak i koji je salašar i koji, putujući od svog salaša koji je u Tomašvolu prema selu i obavljajući poslove koje ima u selu, koji za ta 24 sata prolazi kroz raznorazne inicijalne situacije. Inače, to je priča o arhetipu, priča o čoveku Banata, o čoveku koji je živeo u tom vremenu, i to je jedan moj pokušaj da revitalizujem i da vratim vrednostni sistem, da vidim kakav je bio vrednostni sistem onih ljudi koji su živeli s početka 20. veka ovde u Banatu, dakle, kako su to razmišljali naši dedovi i pradedovi, i naravno da vidim u toj jednoj mladoj jugoslovenskoj državi na koji način i kako se on okreće prema svetu i kako on funkcioniše, a sve u želji da kao otac, kao starešina porodice, da svoju decu i svoju porodicu izvede na što bolji i što čestiti put. Radovan Vlahović osvrnuo se i na rad Banatskog kulturnog centra, koji od prošle godine učestvuje u projektu Prošlost u sadašnjosti kao zalog budućnosti, kojim je opština Novi Bečej dobila titulu Grad u fokusu u 2016. godini i skoro 57 miliona dinara namenjenih isključivo za kulturu. Do sad smo imali tri aktivnosti. Prva aktivnost je bila Proleće s ime Cucića, potom smo imali Pesničku republiku i treća aktivnost je bila Teodoru u čast, a naravno u sledećem vremenskom periodu ćemo imati Bukilfest, koji će se isto desiti u Novom Miloševu, to je festival ilustracije knjige. Imaćemo jedan poseban program za decu ometenu u razvoju i decu sa invaliditetom, i naravno očekujemo krunu svih tih događaja, dakle jednu svečanu akademiju Narači koja će biti u čast despota Stefana Lazarevića i Đorđa Brankovića, kad ćemo biti u prilici da po četvrti put dodelimo jednu od najprestižnijih književnih nagrada, inače Posestrimsku nagradu, najveće svetske pravoslavne nagrade, a to je nagrada despotica Majka Angelina.
Stručni tim za karijerno vođenje i savjetovanje u srednjoj školi u Novom Bečeju nastavio je svoje aktivnosti u drugom polugodištu ove školske godine, a budući maturanti imali su danas priliku da se upoznaju sa vojnim pozivom i svim onim važnim informacijama koje će im biti potrebne ukoliko se odluče da upišu Vojnu akademiju ili Medicinski fakultet VMA. Da, danas u Skupštinskoj sali opštine Novi Bečej pripadnici Vojske Srbije komande za razvoj Banatske brigade su realizovali projekat Vojni poziv gde su zainteresovanim učenicima osnovnih i srednjih škola dali objašnjenje usmerenja na koji način i kako mogu konkurisati za Vojni poziv. Naime, upis u Vojnu gimnaziju, Srednju vojnu školu, Vojnu akademiju i Medicinski fakultet VMA. Predstavnici komande za razvoj Banatske brigade potrudili su se da na interesantan način objasni i približe đacima sve ono što podrazumeva boravak na Vojnoj akademiji i kako je upisati, a kao zanimljivu činjenicu istakli su i to da od 2007. godine Vojnu akademiju ravnopravno sa svojim muškim kolegama pohađaju i pripadnice ženskog pola, kao i da je taj trend u porastu. Takođe, istakli su veliki značaj dobrog poznavanja matematike, kako za pripreme i polaganje prijemnog ispita, tako i u daljem školovanju. Takmičarska sezona u klubu borilačkih sportova Jedinstvo u Novom Bečeju nalazi se na svom startu u ovoj godini, a predsednik kluba Radenko Tadić rekao je za našu televiziju da članovima kluba predstoje mnogobrojna takmičenja, kao i da je taj broj veći nego prethodne godine, koja je inače bila bogata takmičenjima. Prvo naredno takmičenje biće u subotu u Somboru otvoreno prvenstvo Srbije u kung fu, u sanda borbama. U nedelju idemo u Loznicu na kickboks, neku reviju. Sledeći meč koji će biti, odnosno takmičenje, u Kumanu 11. marta. Siniša Medić će nešto više reći o tome. Posle toga idemo u Budimpešu 18. marta. 1. aprila idemo na otvoreno prvenstvo Češke. 15. aprila ima prvenstvo Srbije u Wing Chun i Light Sandi u Požarevcu. Nakon toga čeka nas evropsko prvenstvo u Gruziji, otvoreno prvenstvo Makedonije u Skoplju u junu mesecu, otvoreno prvenstvo Bosne u Tuzli, ako budemo uspjeli da nađemo sredstva za univerzijadu u Tajvanu u avgustu, tradicionalno naše takmičenje, svetsko prvenstvo u Rusiji i još mnogo takmičenja, naravno. Kako Tadić kaže, u klubu borilačkih sportova Jedinstvo svake godine se trude da unesu određene novosti i poboljšanja, pa su tako ove godine svog takmičara Aleksandra Martickog, koji je završio Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, zahvaljujući velikom iskustvu i rezultatima koje ima, promovisali u prvog trenera kluba. Još jedna novost jeste da će nekadašnja sekcija kluba borilačkih sportova Jedinstvo, koja je funkcionisala u Kumanu, ovih dana oformiti klub borilačkih sportova 2. oktobar. Predsednik ovog kluba Siniša Medić iskoristio ovu priliku da najavi jedno od prvih takmičenja u sezoni, a koje će se 11. marta održati u Kumanu. U Kumanu 11. marta imamo takmičenje u klubu borilačkih sportova u Light Sandi. Očekujemo dosta takmičara. Klub 2. oktobar je u izradi. S papirologijom smo pri kraju. Zahvalio bi se prvo predsedniku Kung Fu Wushu Saveza Radenku Tadiću na pomoći. Zahvalio bi se svim sponzorima koji su nam pomogli za Kumane da možemo to takmičenje da odradimo. Takmičenje će biti u osnovnoj školi Milan Stančić Uča u Kumanu i pozivam sve građane koji vole i koji žele da pogledaju neka dođu u 10 časova 11. marta.